Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Za roditelje čije dete maltretira vršnjake u školi, narušava ugled i čast drugog učenika ili nastavnika, nacrt zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja predviđa novčane kazne od 30 do 100.000 dinara. Roditelji će, ukoliko ove odredbe budu usvojene, osetiti na novčaniku i ako ne upišu dete na vreme u predškolski program ili školu, ali i ako u roku od 8 dana ne opravdaju izostanke iz škole. Predviđena novčana kazna za to je od 5 do 100.000 dinara. Za teže prekršaje deteta u školi, radna verzija nacrta zakona u koju je Tanjug imao uvid, predvidela je za roditelje prekršajnu ili krivičnu odgovornost. U težu povredu obaveza učenika spadaju uništavanje prepravka ili dopisivanje podataka u evidenciji koju vodi škola, prepravka ili dopisivanje podataka u javnoj ispravi koju izdaje škola, uništavanje ili krađa imovine škole. Upotreba alkohola, duvana, narkotika, unošenje oružja u školu ili upotreba mobilnih telefona kojima se ugrožavaju prava drugih učenika ili u svrhu prevare prilikom ocenjivanja također su definisani kao teža povreda obaveza. Od danas su na snazi još dve uredbe o kontroli porekla i kvaliteta derivata nafte i biogoriva. Tim dopunama propisa Srbija zaokružuje nadzor prometa nafte i derivata prema zahtevima Evropske unije. Prema novim propisima, inspektori mogu kontrolisati i gorivo u rezervoarima vozila, tačnije kamiona, autobusa i poljoprivrednih mašina. Cilj je da se gorivu zna poreklo, da vozači dobiju kvalitetno gorivo, a istovremeno država suzbija crno naftno tržište. Inspekcija sada ima mogućnost da u saradnji sa saobraćajnom policijom organizuje kontrolu u kojoj će moći da na ulici zaustavi vozilo i izvrši kontrolu. Predviđene kazne su za pravna lica do 2 miliona dinara, a za preduzetnike i poljoprivredna gazdinstva 500.000 dinara, kaže Slaviša Petković iz Republičke tržišne inspekcije. Opština Stara Pazova je već decenijama poznata po privatnom preduzetništvu. U bivšoj Jugoslaviji bila je vodeći primer po razvoju male privrede, dok danas na teritoriji opštine posluje preko 1000 privatnih preduzeća i preko 3000 samostalnih preduzetničkih radnji. Zastupljene su raznovrsne industrijske delatnosti, a na 1500 hektara trenutno postoje 4 industrijske zone koje su u potpunosti opremljene. Stvaranje adekvatnog i podsticajnog ambijenta za investitore jedan je od prioriteta opštine Stara Pazova, koji kontinuirano radi na privlačenju novih investitora. U prilog tome govori i primarni ekonomski cilj opštinskog rukovodstva da investitori u što kraćem roku dobiju građevinske dozvole i ostalu neophodnu dokumentaciju. Od momenta kada se investitor odluči da investira u opštini Stara Pazova, neophodno je da resornom odeljenju jedinice lokalne samouprave podnese zahtev za izdavanje lokacijskih uslova čiji rok traje 28 dana, a nakon toga može da pristupi izradi glavnog projekta za izdavanje građevinske dozvole za čije dobijanje je potrebno najviše 5 dana od dana kada je podnet zahtev. Realizacije velikih investicija pozitivno su uticale na razvoj staropazovačke privrede, što je doprinalo ekonomskom boljitku i okruženju kao krucijalni uslov za tržišnu stabilnost s jedne strane, ali i smanjenju broja nezaposlenih građana s druge. Do 24. februara traju javni pozivi za jednokratnu pomoć mladim talentima u oblasti obrazovanja i umetnosti i kulture, a opština Stara Pazova ove godine opredelila je za ove namene 2,5 miliona dinara, što je za 500.000 dinara više nego prošle godine, izjavio je za radioteleviziju Stara Pazova Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje. Pravo na novčanu pomoć u oblasti kulture i umetnosti imaju studenti starosti do 26 godina sa prosečnom ocenom najmanje 9, sa diplomama najbolji student fakulteta, najbolji student univerziteta umetnosti i nagradama sa priznatih takmičenja u zemlji i inostranstvu. Pravo na jednokratnu novčanu pomoć u oblasti obrazovanja imaju studenti osnovnih akademskih studija, studija drugog i trećeg stepena, koji u prethodnim godinama studija imaju prosečnu ocenu najmanje 9. Kandidati moraju imati prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine, a obavezni su da dostave popunjen obrazac, prijave, fotokopiju lične karte i indeksa, potvrdu o prosečnoj oceni i fotokopiju tekućeg računa. Danas je 141. rođendan Crvenog krsta Srbije. Na današnji dan 1876. godine na inicijativu doktora Vladana Đorđevića, uglednog vojnog lekara u dvorani Beogradske opštine, osnovano je Srpsko društvo Crvenog krsta. Danas je Crveni krst Srbije nacionalno društvo, a njegove oblasti rada su dobrovoljno davalaštvo krvi, zdravstveno-preventivna delatnost, obuka u pružanju prve pomoći, rad sa podmlatkom i omladinom, socijalna delatnost, delovanje u nesrećama, služba traženja,
širenje znanja o međunarodnom humanitarnom pravu i osnovnim principima, organizacija i razvoj i međunarodna saradnja. Ta humanitarna organizacija ima 60.000 volontera, 750 zaposlenih i sprovodi 64 projekta. Svi oni imaju istu misiju, da pomažu kada je to najpotrebnije. Sa ciljem da okupi ljubitelje fotografije, da pruži podršku mladim autorima, da se predstave, a ujedno da kroz druženje razmene iskustva, Centar za kulturu u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova organizovao je fotografsko veče. Prvo pazovačko fotografsko veče pod nazivom Sova 01 održano je sinoć u Pazovačkoj galeriji, a kratkotrajnom fotoizložbom preko projektora predstavilo se 8 autora iz Staropazovačke opštine i okoline. Generacijski koncert Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove okupio u subotu igrače koji su pre 15 godina osnivali ovo u opštini Stara Pazova najmlađe društvo. Početci su bili teški, ali ljubav, entuzijazam i drugarstvo su bili iznad svega, kao i želja da se igra, peva i čuva od zaborava narodna tradicija. Na ovom koncertu su ponovo u Opancima zaigrali i neki članovi koji su došli za ovu priliku iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, kako bi uveličali proslavu jubileja. Pored njih nastupili su izvođači i dečiji ansambl, ženska i muška pevačka grupa, narodni orkestar i devojčice plesnog studija Adagio. Rukovodioci i koreografi Nikola i Marko Kamđijaš su izrazili zadovoljstvo celovečernjim programom, koji je prikazao deo njihovog bogatog repertoara, a gledala ga je prepuna sala publike. U narednom periodu pripremaju koncert pevačkih grupa, a svi programi u ovoj godini bit će pod znakom 15-godišnjice rada. Skoro 15 godina nakon što je snimljen jedan od najgledanijih srpskih filmova Zona Zamfirova, ljubavna priča između Čorbačićke ćerke i Kujundžije nastavljena je u drugom delu filma Vrati se zone, koji će po rečima producenta nadmašiti tu gledanost, jer se film istovremeno prikazuje u Srbiji i Evropi. Na sinoćnim projekcijama u Staroj Pazovi publiku je pozdravio i deo ekipe, a najveći aplauz dobili su svima dobro poznat Ivan Bekjarev i mlada popularna glumica rodom iz Stare Pazove Brankica Sebastijanović. Dve projekcije filma bit će sutra u Novoj Pazovi. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove zabeležili su i četvrtu uzastopnu pobedu u prvenstvu Superlige. U 14. kolu u derbiju Začelja savladali su na svom parketu Spartak iz Ljiga sa 3-0. Jedinstvo posle ovog kola ima 5 pobeda i 9 poraza i sa 18 bodova je sedmo na tabeli. U 13. kolu prve lige odbojkašice Omladinca savladale su Novim Banovcima Leskovac 98 sa 3-0 u setovima. U 16. kolu Mocar Košarkaške lige Srbije Dunav i Stari Banovac izgubio od Mladosti Admiralu Zemunu sa 83-80. Sa 25 bodova nakon ovog kola Dunav je šesti na tabeli i u narednom kolu Dunav će igrati u gostima i to u derbiju kola protiv Dinamika u Beogradu. Sutra oblačno sa mogućom kišom i susnežicom, minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 5 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.